Poštovani gledalci, lijep pozdrav. Slijedi prognoza vremena za 28. mart. U našoj zemlji očekuje se pretežno oblačno vrijeme sa kišom. Najprije u zapadnim područjima, tokom dana i u ostalim dijelovima. Dok je u Hercegovini uz kišu moguća i grmljavina. Nešto više padavina će biti poslije podne ili krajem dana. Vjetar slab do umjeren zapadnog i jugozapadnog smjera. Jutarnja temperatura od 2 do 8, na jugu do 12, a najviša dnevna od 10 do 18 stepeni. Meteorološka prognoza je relativno nepovoljna. Promjenjive vremenske prilike praćene padavinom i na oblakom mogle bi uzrokovati tegobe poput nervoze, dekoncentracije i